Međunarodni festival duhovne muzike Horovi među freskama osnovan je 1995. godine sa ciljem obnove, očuvanja i obogaćenja srpske pravoslavne duhovne muzike i upoznavanje duhovne muzike svih ostalih konfesija iz svetske kulturne baštine. Prošlogodišnji festival, posljednji koji je održan, sabrao je više desetina horova iz nekoliko gradova Srbije i Republike Srpske. Večeras ćemo se osvrnuti na nekoliko horova koji su uzeli učešća na ovom festivalu 2016. godine u kripti Hrama Svetog Save na Vračaru u Beogradu. Tomorrow.